Fudbaleri Spartaka slavili su protiv Radničkog iz Niša u derbiju 36. kola Superlige Srbije rezultatom 2:0. Plavi golubovi su pred oko 4000 ljudi na gradskom stadionu u Subotici zabeležili važnu pobedu i tako se primakli na korak do kvalifikacija za Ligu Evrope. Naravno, mi još nismo overili ulazak u Evropu, ali tu smo negdje na domak. Što se same utakmice tiče, mislim da nam je značajno jedna sjajna ekipa. I prvo poluvrijeme su imali dominaciju i jako, jako teško prvo poluvrijeme i onako dosta smo sretni da nismo primili gol to prvo poluvrijeme. Mogli smo i da damo, a malo nam je olakšao posao ta prinudna izmjena kada je izašao, čini mi se, Stanis Savljević i pogotovo drugo poluvrijeme kada je crveni karton dobio Pavković, pogotovo kada je izašao Babić i onda nam je posao bio puno lakši, tako da su došli ti golovi, penali i onda smo lagano priveli utakmicu do kraja. Utakmica je počela terenskom inicijativom Radničkog. Spartak je zapretio u dva navrata, prvi put preko Savkovića, zatim preko Šimure, dok su gosti pokušali Micićevim udarcem sa distance. Drugo poluvreme počelo je loše za goste. Crveni karton u 49. minutu dobio je Milan Pavkov. Subotičani su nakon toga iskoristili igrača više i preuzeli inicijativu. Nakon šansi koje su imali Savković, Kerkez i Šimura, u 66. minutu u 16-tercu gostiju fauliran je Čečarić. Siguran izvođač sa bele tačke bio je Nemanja Nikolić. 13 minuta kasnije dosuđen je još jedan 11-terac za Spartak, a Nikolić je još jednom bio precizan za konačnih 2:0. Ne bih sad puno tu da pričam o utakmici, čestito bi i igračima iz Spartaka i Radničkog na fer i kolektivnoj igri pre svega i naravno ekipe Spartaka na ulasku u Evropi i ako Bog da se što duže zadrže u Evropi, znači da dogura ako mogu i do grupne faze. Poslednju utakmicu play-off faze takmičenja Super Lige Srbije izabranici Vladimira Gaćinovića igraju u gostima protiv Partizana u četvrtak 17. maja sa početkom od 19 časova.